Neprihvatljivo je da bez stava predsjedništva bilo ko glasa UN-u i na to upozoravam već nekoliko puta. Time se degradira pozicija predsjedništva BiH i ove zemlje, jasan je srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik, a povodom današnje sjednice UN-a gdje se na predlog SAD-a traži da se Rusija suspendira iz Savjeta za ljudska prava. Dakle, želim da saopštim da predsjedništvo BiH nije zauzelo svoj stav vezano za današnju tačku dnevnog reda Generalne skupštine Ujedinjenih nacija gdje se traži na prijedlog Amerike da se Rusija izbaci iz Komiteta za ljudska prava, odnosno suspenduje. I vidjeli smo da su mnoge zemlje o tome se izjašnjavale. Bosna i Hercegovina se nije izjasnila. Tamošnji ambasador Bosne i Hercegovine, Sven Alkalaj, koji to svakako nije, je ličnim svojim potezima saopštio stav Bosne i Hercegovine i tako je stavio na poziciju da ona podržava tu rezoluciju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Međutim, to nije odluka BiH, već privatna odluka političkog Sarajeva i SAD-a, kaže Dodik. I to nikada nije bilo na sjednici predsjedništva i kao tako nije moglo da se iznese kao stav. I to je kršenje, naravno, kao što sam na početku rekao, ustava, procedura, ali ono što je vidljivo, rušenje Bosne i Hercegovine. Dodik je rekao da je pisao Generalnoj skupštini UN-a, pojedinim državama, ali i lideru Rusije Vladimiru Putinu i Sergeju Lavrovu, kojima je objasnio da je prekršen Ustav Bosne i Hercegovine. Ponovio je da jedini organ zadužen za sprovođenje spoljne politike je predsjedništvo bez čije odluke nije moguće saopštiti bilo kakav stav što se kaže u posljednje vrijeme često radi i tako dovodi u pitanje ustavni poredak zemlje i očuvanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Istakao je i da je pogriješio što je glasao da se produži mandat misije Altea i kaže da iduće godine neće glasati jer je izigrano njegovo povjerenje. To povjerenje koje su imali u misiju Antea je urušeno činjenicom da nas svaki dan ovdje paradiraju bespotrebno i pokušavaju da unesu određeni nemir ili neku disciplinu. A samo prije nekoliko mjeseci ili sedmica komandant toga Altea, te misije, je rekao da nema bezbednostnih ugrožavanja Bosne i Hercegovine. To je uradio nakon njega, nedavno, i zamjenik komandanta Združenog štaba NATO-a, koji je tvrdio jednako tako da ovdje nema ugrožavanja bezbednosti. A onda sada vidimo njihove akcije. Govoreći o jučerašnjem sastanku sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, Dodik kaže da mu je još jednom čestitao na pobjedi te da su razgovarali o daljoj saradnji Republike Srpske i Srbije. Nisu, kaže, razgovarali o spoljnoj politici Srbije i ne zna kakav stav će ta zemlja zauzeti za Generalnu skupštinu UN-a, rekao je Dodik i naveo da je sa Vučićem pričao o odnosima Srpske i Srbije.